Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 14. september. Epidemijska situacija u Srbiji je sve složenija, raste broj zaraženih i preminulih, ali i broj pacijenata na bolničkom lečenju i respiratoru. Zbog sve većeg broja novozaraženih i među decom počela je online nastava u srednjim školama u 40 gradova i opština u Srbiji. Nastava od kuće već se odvija u srednjim školama u Tutinu, a na Kosovu i Metohiji je početak školske godine pomeren za 26. septembar. Struka upozorava da je vakcinacija jedini način da se pandemiji stane na put. Srpsko zdravstvo danas je bogatije za 26 specijalizovanih vozila za prevoz vakcina i medicinskog osoblja, a svečana primopredaja upriličena je ispred Palate Srbija. Predsjednik Aleksandar Vučić zahvalio je Evropskoj uniji na pomoći Srbiji u borbi protiv pandemije koronavirusa, te na donaciji 26 vozila za prevoz vakcina, ističući da je time rešen problem bržeg dopremanja vakcina širom Srbije. U Srbiji je u posljednja 24 sata 7723 nova slučaja koronavirusa, od testiranih 27927 uzoraka. Od korone preminulo još 26 osoba. Na respiratoru se nalazi 156 pacijenata obolelih od korone. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, za posljednja 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 39 novih slučajeva zaraze virusom COVID-19. Trenutno je 284 osoba aktivno bolesno od ovog virusa. U Tirani je danas počeo sastanak nemačke kancelarke Angele Merkel sa liderima Zapadnog Balkana, kojem prisustvuje i premijerka Srbije Ana Brnabić. Merkel je na početku sastanka liderima rekla da je želela da odvojeno posjeti svaku zemlju, ali da to nije bilo moguće. Inače, Merkel je jutros u Tiranu otputovala iz Beograda, gde je boravila u bilateralnoj posjeti Srbiji. Srbija i Republika Srpska obeležavaju sutra 15. septembar, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, a tim povodom u Beogradu će biti održane brojne manifestacije, dok će centralna svečanost biti održana na Savskom trgu pored spomenika Stefanu Nemanji. Oko 17 sati sa Kalemegdana će se začuti počasna artiljerijska paljba povodom sutrašnjeg praznika. Uzbudljiva životna priča legendarnog pevača Tome Zdravkovića po scenariju Nikole Pejakovića, Dragana Bjelogrlića, Zorana Lisinca i Maje Todorović premijerno stiže pred beogradsku publiku 15. septembra. No da biste pogledali ovaj biografski hit o Tomi, koga ne pamtimo samo po njegovim pesmama i načinu na koji ih je pevao, već i kao jednog velikog boema, ne morate ići u Sava centar. Centar za kulturu se pobrinuo da publika u Staroj Pazovi istovremeno Tomu gleda i na bioskopskom platnu u Staropazovačkoj pozorišnoj sali, i to 16., 17., 18. i 19. septembra u dva termina od 17 i 20 časova. Zdravković je inače igra Milan Marić, Tamara Dragićević je također legendarna pevačica narodne muzike Silvana Armenulić, Tominu majku tumači Mirjana Karanović, a u filmu igraju i Petar Benčina, Andrija Kuzmanović, Sanja Marinković. Cena ulaznice za Staropazovačku premijeru je 350 dinara. A sutra će u galeriji Mira Brtka u 19 časova biti otvorena i nova postavka radova somborskog umetnika koji živi i stvara u Beogradu, Miraša Vuksanovića. Centar za kulturu Stara Pazova, osim redovne filmske projekcije ponedjeljkom i utorkom, staropazovačkoj publici do kraja septembra ponudit će i gostujuću pozorišnu predstavu iz Osijeka, kao i koncert gitaristkinje Ane Havran. Sutra u 19 sati u prostorijama dečijeg odeljenja Novopazovačke biblioteke Petar Petrović Njegoš, a povodom dana tradicije koji se od ove godine obeležava u okviru Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, biblioteka organizuje radionicu sviranja na muzičkim instrumentima, i to harmonike, klarineta i flaute. Predavači su Nemanja Stojanović flauta, Milorad Vrga klarinet i Saša Mazinjanin harmonika, inače istaknuti muzičari posebno u radu sa društvima i udruženjima koji neguju narodnu tradiciju.
Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove predstavljaće Srbiju na Balkanskom kupu u turskom Kušadasiju od 17. do 19. septembra. U grupi će odigrati dve utakmice i to protiv ekipe Skoplja iz Makedonije i ekipe Aris iz Grčke. Prvi trener Jedinstva Jovo Caković u periodu Balkanskog kupa nalazit će se na svetskom prvenstvu u Meksiku, ulozi selektora kadetske reprezentacije Srbije, te je iz tog razloga pomoćni trener Strahinja Kuburović preuzeo posao glavnog trenera. Nakon Balkanskog kupa odbojkašice Jedinstva očekuju utakmice u okviru Superlige Srbije koja počinje za dve nedelje. Anđela Rauković, karatistkinja karate kluba Mladost iz Nove Pazove, predstavljala je svoju osnovnu školu Rasko Nemanjić Sveti Sava na školskom prvenstvu sveta takmičara mlađih od 15 godina koje se održalo u Pančevu u kategoriji borbe za devojčice od 14 do 15 godina i 54 kg osvojila je prvo mesto. Sutra će biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od 7 do 17, najviša od 29 do 32 stepena. Bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.